بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, salavat i selam, mir i spas, neka su na Allahu, poslanika i Božijeg miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, na plemenite ashabe, na sve naše šehide, kao i na sve one koji istinu slijede radeći dobra djela, slijedeći poslanika sallallahu alaihi wasallam sve do dana sudnjega. Draga moja braćo i cijenjene sestre, mi se dalje nastavljamo družiti u našem tabačkom mesdžidu sa sahihom imama Buharije i stigli smo do 851. hadisa kojeg ćemo, ako Bog da, uz Allahu pomoć večeras pročitati. A prije nego što pročitamo današnji hadis i nešto kažemo o njemu, ja vas zamolim da se jednom dovom ili fatihom sjetimo imama Buharije čiju hadijsku zbirku čitamo. Ridlani ilah il fatiha. Sjećajmo se naših umrlih, sjećajmo se onih koji su preselili na bolji, istiniti svijet, da bi se i nas sjećali oni koji će doći posle nas. Halku večerasnju započet ćemo sa kuranskim ajetom, odnosno nekoliko kuranskih ajeta iz sure El-Enfal od 2. do 4. gdje Allah uzvišeni kaže, opisujući kakvi su pravi vjernici, kakvi trebaju da budu pravi vjernici. I Allah uzvišeni u ovom kuranskom ajetu spominje 5 svojstava pravih vjernika. Pa kaže, samo su pravi vjernici oni čija srca od straha zatrepere kada se spomene Božje ime. A kada im se uče Božji ajeti, to im povećava njihovo vjerovanje i oni se na svoga gospodara oslanjaju. Pa dalje Allah uzvišeni kaže, to su oni koji namaz obavljaju i dijeli od onoga što smo i mi dali. To su samo pravi vjernici, subhanallah, kaže Allah uzvišeni. Oni kod gospodara imaju visok stepen, oprost i časne blagodati. Sura El-Enfal od 2. do 4. ajeta. Subhanallah, Allah uzvišeni u ovih nekoliko kuranskih ajeta objašnjava nam 5 svojstava, 5 stvari koje bi svaki vjernik, svaki musliman koji za sebe kaže da je vjernik, koji svjedoči da nema drugog Boga osim Allaha, koji se trudi da bude iskren u svome životu i u svojoj vjeri, treba da ih ima kod sebe. Prvi od ti, kaže Allah uzvišeni, samo su pravi vjernici oni čija se srca od straha zatrepere kada se Allahovo ime spomeni. Subhanallah. Kada se spomene Božje ime, kada se kaže Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, ili bilo koje od uzvišenih Allahovih imena, njihova, kaže, srca zatreperi. Subhanallah. Mi znamo, kada se spomene neka osoba koju mi volimo, ili koju poštujemo i cijenimo, ili pak neka osoba od koje možda osjećamo neki prezir ili strah, kao što imamo u nekim zemljama, jel tako, nepravedne vladare, ili nekoga koji je sklon nasilju i zulumu da čini prema ljudima. Pa kada se spomene ime tih ljudi, tih osoba, jel tako, u našim prsima, u našim srcima osjećamo neku ili ljubav prema onima koje volimo, poštovanje, ili osjećamo strah, osjećamo tako neku težinu, tjeskobu u sebi. Jer na isti način Allah uzvičeni kaže, opisujući vjernike, pravi vjernike, samo onaj čije srce zatreperi, zadrti kada čuje ime svoga plemenitog gospodara. Subhanallah. Zato se potrudimo, kada god čujemo ime našeg plemenitog gospodara, da razmislimo o tome. Da razmislimo da smo mi od onih Allahovih robova koji smo počašćeni da budemo na uputi, kojima nešto znači kada čujemo Božje ime. Da u nama osjeća, da u nama jednostavno se probudi žudnja sa uzvišenim Allahom. I da pohrlimo, kako se u onom hadisu kaže, da pohrlimo plemenitom gospodaru. Druga stvar koju Allah uzvišeni u ovom kuranskom ajetu spominje, kaže kada im se spomene Božje ime, kada im se Allahova imena spominju, kaže njihovo iman se povećava. Njihova vjera se povećava. Mi znamo situaciju, tako,
onih ashaba, Allahov poslanika, koji su mislili da su licemjeri samo zato što kada bi otišli od Allahov poslanika, osjećali bi se drugačije i ne bi toliko razmišljali o Allahu, pa su pomislili da su licemjeri. Pa kada su to iznijeli Allahovom poslaniku, on se zasmijao pa je kazao da onakav osjećaj kao što imate sa mnom, da imate na drugim mjestima, kaže, u vašim kućama i na ulicama gdje prolazite, meleki bi se pretvarali ljudske oblike i selamili bi vas, kaže, na ulici od onog osjećaja koji vi imate. Dakle, vjernik, musliman, pravi mumin, u toku dana na desetine puta njegov iman se promijeni. Od situacije, ako radi dobra djela, njegov iman poraste. Ako pak uradi neki grije, njegov iman počinje da opada. I kaže, ulema nam je kazala, a u ovom kuranskom ajetu se kaže, kada se spomene Božje ime i kada se uče kuranski ajeti, kada se Božji ajeti uče, kaže, njihovo se iman povećava. Pa nam uleman kaže, ako hoćeš da vidiš svoje stanje, kakav je tvoj odnos prema Allahu, pogledaj kako se ponašaš i kakav imaš osjećaj u svojim prsima kada se uči Božji ajeti, subhanallah. Kada se uči Kur'an, kada razmišljaš o Allahu, pogledaj kako je tvoje stanje. Da li ti taj hal voliš? Da li se lijepo osjećaš u tom halu? Ako se lijepo osjećaš kada slušaš Kur'an, ako on izaziva u tebi neku pozitivnu zemlju i razmišljanje uzvišenom Allahu i o stvarima koje je Kur'an spominje, o budućem svijetu i o prolaznosti ovog svijeta i radu dobrih dijela, onda si, kaže, ti na dobrom putu, ako Buda, ti si pravi vjernik. No, međutim, ako osjećaš odbojnost prema kuranskim ajetima, ili pak ne želiš da slušaš ono što ti Allah uzvišeni kaže, onda treba sa sobom da svedemo račun, da se prispitamo svoje stanje. Treća stvar koju uzvišeni Allah spominje, kaže, i to su oni koji se na svoga gospodara oslanjaju. Dakle, prvo kaže da im zatrepere srca njihova kada se spomene Božje ime. Drugo, kaže da kada se uče Božji ajeti, kada se uče Allahovi ajeti, to im povećava njihovo vjerovanje. Dakle, postaju bolji i čvršći vjernici. I treća stvar koja se kaže jeste, kaže, da su to oni ljudi koji se oslanjaju na uzvišenog Allaha. Mi znamo princip oslanjanja na plemenitog gospodara. Najbolji je, najslikovitiji onaj kada ashab dolazi u džamiju, jel tako, dolazi sa devom i ostavlja devu napolje nesvezanu. Pa kada ulazi u džamiju, Allahov poslanik ga pita, jeli, gdje ti je deva? On kaže da je ostavio na čuvanje Allahu. Pa kada ga pita Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da li si zavezao devu? On kaže, ne, Allah je čuva, ja sam se oslonio na Allaha i Allah će čuvati moju devu. Pa mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je to pogrešan tevekul, pogrešno oslanjanje na Allaha. Mi treba da uradimo ono što je do nas, a tek posle toga da se oslonimo na svoga gospodara. Prvo treba da naučimo gradivo za ispit, pa da onda izađemo na ispit i da se oslonimo na Allaha, da će nam u tome pomoći. Prvo treba da zasadimo, jel tako, sjeme, da uradimo što je do nas, da ustanemo iz kuće, da idemo za nafakom i onda možemo očekivati da će nam Allah poslati, jel tako, bereket, da će nam poslati nafaku onako kako se mi nećemo ili ne možemo i sami, ajde da kažem, ne možemo i sami ni toliko zaraditi koliko nam Allah nekada putem bereketa može poslati. Ali na nama je da ustanemo i da uradimo ono što je do nas. Kada mi uradimo ono što je do nas, Allah uzvišeni obećao da će on uraditi ono što je do njega. Dakle, treća stvar jeste oslanjanje na uzvišenog Allaha. I dalje Allah uzvišeni kaže, to su oni koji namaz obavljaju. Subhanallah. Ukoliko samo desetina kuranskih ajeta Allah uzvičeni spominje da su vjernike opisujući, jel tako, njihov hal i njihovo ponašanje, ono što oni rade, i često se spominje da su to oni koji namaz obavljaju. Subhanallah. Mi se nalazimo u poglavlju o ezanu i sada trenutno čitamo hadise koji govore o opisu namaza i onoga što se radilo, jeli, prije, u toku namaza i poslije namaza, što je radio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I trudimo se da na najljepši način ponašamo namaz Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Imajmo na umu da Abdullah ibn Omer, jedan od poznatih ashaba, onaj koji je veliki broj hadisa prenio, da je on toliko ponašao Allahov poslanika da bi svaki detalj iz njegovog života, iz ibadeta, jeli, kako je on obavljao namaz, on nam je prenio te stvari. Pa kada bi išao na putovanje, jel tako, znamo da je Abdullah ibn Omer znao da odmori na onom mjestu gdje je odmarao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, onim stvarima koje su nebitne i nevažne, ashabi su se trudili da ga oponašaju. Pa kako mi danas da ne oponašamo Allahov poslanika onim stvarima koji su ključne za nas? A to su namaz, to je post, to je udjeljivanje sadake, to je općenito odnos naš prema drugim ljudima.
Zato se trudimo da naš namaz uljepšavamo. Kako kaže na izreka, niko nije toliko dobar da ne može biti bolji. Mi bi kazali također i za namaz. Ničiji namaz nije toliko dobar i kvalitetan da ne možemo biti bolji u svome namazu. Da ne možemo naš namaz učiniti da bude ljepši i da, i da postignemo onu svrhu namaza, jel tako, kako Allah uzvišeni kaže, inne salate tenha anil fahšaj vel munker, da je namaz, suština namaza, da nas odvraća od grijeha i onog što je loše. To je suština našeg namaza. U džami je forma. U džami je forma koju izvršavamo, jel tako, svojim tijelom, prvo svojim jezikom i svojim duhom. A kada izađemo ispred džami, kada uđemo u svoje društvo, tek tada treba da se prepozna naš namaz. Treba kada mi obavljamo namaz, da neko drugi sa strane ko nas gleda, bio on musliman ili nemusliman, da se zadivi našem obredu koji mi obavljamo. Kada vidi kako skrušeno i lijepo obavljamo namaz, da on žudi, da i on jednoga dana padne Allahu na sečdu. Ali moramo mi taj istinski osjećaj da osjećamo u sebi. Subhanallah, samo jedno kratko poređenje. Mi znamo da je naša lična karta La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed njegov rob i njegov poslanik. Znamo da je to lična karta svakog muslimana. I znamo kada smo učili da te riječi moramo osjećati u svome srcu, u svojoj duši. Da te riječi moramo kazati gdje? Moramo ih kazati na jeziku. I šta posle toga? Moramo učiniti djela. Dakle, moramo ono što govorimo, moramo prenijeti u naša djela. Na isti način ulema kaže, isti je i namaz. Kaže, namaz koji obaviš, dakle, ono dakle, pregibanje, kaže, to tijelo radi. Dakle, tijelo klanja uzvišenom gospodaru. Tijelo radi fiziku. Kaže, jezik zahvaljuje Allahu i slavi Allaha. A kaže, srce, duša i misli moraju da budu sa uzvišenim Allahom. Subhanallah. Oni moraju da razmišlja uzvišenom Allah. Kada ove tri stvari ukomponujemo, kada naše srce i naša duša i naše misli budu okrenute prema Allahu, a to ćemo između ostalog ovom današnjem hadisu, ako Bog da pročitati, jedan dio koji se tiče toga. Kada budu okrenuti prema Allahu, tada će naš jezik čisto moći da zahvaljuje Allahu, iskreno, da slavi Allaha. I tada ćemo vidjeti na našem tijelu kako je ono skrušeno. Subhanallah, imamo primjer onih ljudi koji tako obavljaju namaz, pa vidimo koliko se kreću u namazu. Pa jedne prilike Hasan al-Basri je kazao, kada je vidio čovjeka da se tako, jeli, da je nemiran u namazu, kaže Hasan al-Basri, da je skrušeno njegovo srce, bilo bi skrušeno njegovo tijelo. Subhanallah. Razmislimo o tome. Da je skrušeno, kaže, njegovo srce, bilo bi skrušeno njegovo tijelo. Mi znamo u našem mezhebu koliko su, jel tako, hanefije davale tome da nema pokreta u namazu. Kao da smo tako u stroju vojnom, kao bedemi čvrsti, kako nas Allah Dželešanu opisuje u svojoj plemenitoj knjizi. Nema puno, kada stanemo pred uzvišenog Allaha, kada već došli smo u džamiju ili smo kući, dakle već ćemo uložiti onih 5-10 minuta u kojim obavljamo namaz. Pa zašto da taj namaz bude taj koji će nas proklinjati? Subhanallah. Nema, to je kontradikcija ako ćemo izdvojiti 5 minuta, otići uzeti abdest i doći da obavimo namaz, a da taj namaz bude, kako Allah uzvišeni kaže u suri Ma'un, فَوَيْلُ لِلْمُسَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَهُونَ. Da ne budu da oni koji klanjaju namaz, a kaže namaz kako treba ne klanjaju. Pa da propadne čovjek, da umjesto da njegov namaz bude šefačija za njega na sudnjem danu, da se zauzme za njega, da ga njegov namaz proklinje. Subhanallah, to ne treba nikome od nas. Naši namaze nam trebaju kako bi svome gospodaru se umilili, kako bi kazali plemenitom gospodaru, jel tako, da smo mi pripadnici njegove vjere i da mi volimo svog gospodara. On zna naš osjećaj, ali mi to moramo našim djelima da pokažemo. I na ovaj način, kada budemo u svome srcu osjećali to, jezikom to izgovarali, slavili gospodara, tada će naše tijelo biti, ako Bog da, skrušeno i moćemo na lijep način da namaz obavimo. To je ono što Allah uzvišeno u ovom kuranskom ajetu spominje. To su oni koji namaz obavljaju. I dalje kaže, i koji peto svojstvo jeste, kaže, koji dijele od onoga čemu smo i mi dali. Dakle, oni dijele od onoga što smo i mi dali. Da li se to radilo materijalnom ili nematerijalnom? Dakle, nije to toliko važno. Veoma je važno da čovjek od onoga što ga Allah počastio, da to udjelji. Ako ti je Allah dao znanje, tva dužnost je da dijeliš znanje. Da prenosiš drugima, da podučavaš druge i tako dalje. Dakle, ako ti je Allah dao materijalni imetak, tvoja dužnost je da također da na materijalno pomažeš druge ljude. Zanimljivo je da mi pripadnici islama,
muslimani, vjernici, pravi, oni koji se trudimo da budemo iskreni, vjerujemo da i metak koji nam je Allah dao, i sve ono što je nam je Allah dao, od porodice, od naše tijelo, naše zdravlje, ništa to nije naše. Sve je to Allah nama dao na korištenje. Kao da nam je Allah Dželešanuhu posudio, pa da kaže, hajde da vidimo kako ćeš se ti s time ponašati. I zato se kaže u kur'anskom ajetu, dakle, i udjeljuju od onoga što smo i mi dali. Dakle, Allah Dželešanuhu je i tebi i meni dao i pamet, dao nam je i imetak, i na osnovu svoje pameti, na osnovu svog imetka, dakle, koji nam je Allah dao, mi udjeljujemo drugima. I zato u tome ne smijemo škrtarti. I zato Allah Dželešanuhu poslije ovoga, dakle, kada ovi pet svojstava koja treba da ima pravi vjernik, Allah Dželešanuhu obećaje da su to oni koji kod gospodara imaju visok stepen, subhanallah. Zamislimo kada neko kaže, ja znam, poznajem nekog ministra, poznajem predsjednika države, jel tako, pa me on drži na nekom visokom stepenu. E, ovi pet kategorija, kada ja i ti zadovoljimo, nas će Allah držati na visokom stepenu. Pa zar ima veće privilegije za vjernika nego da ga Allah uzvišeni drži na visokom stepenu? Subhanallah. Da se Allah Dželešanuhu počasti tom deređom. Jel ti kaže, imat će oprost, imat će, kaže, počasne blagodati od Allaha koji će im on dati. Allaha Dželešanuhu molimo da budemo od onih koji će ispuniti svih ovih pet, ako bude, da budemo od onih čije će srce razmišljati, strijepiti kada se spomene Božje ime. Da budemo od onih kada čujemo kuranske ajete, da nam se naš iman poveća. Da budemo od onih koji će se na iskren i ispravan način oslanjati na Allaha. Da budemo od onih akuda koji će iskreno i lijepo namaz obavljati i dijeliti od onoga čime nas je Allah počastio. 851. hadis koji ćemo danas ako bude pročitati glasi, naslov je: klanjao sa svijetom pa se sjetio nečega i prekoračio preko njih, misleći dakle na Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. 851. hadis. Pričao nam je Muhammed ibn Ubejd ibn Mejmun, njemu Isa ibn Yunus, prenoseći od Umera ibn Sejida, koga je objavijestio ibn Ebi Mulejke, prenoseći od Ukbe da je kazao: klanjao sam iza vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem i kindiju namaz u Medini. Pošto je predao selam, žurno je ustao i prekoračio preko svijeta i otišao do jedne od soba svojih supruga. Svijet se uplašio njegove žurbe. Kasnije se vratio i primijetio da su se čudili njegovoj žurbi, pa im je kazao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: sjetio sam se da imam nešto neobrađenog zlata i ne volim da mi to umjesto Allaha obuzima misao, pa sam naredio da se to podijeli onima kojima je u potrebi. Subhanallah. Ovaj hadis je jedan od kraćih hadisa, ali on nam o nekoliko aspekata govori. Ne samo namaza, nego općenito našeg cijelog života. Prva stvar koju nam ovaj hadis govori jeste da imamo na umu i da nam to bude pravilo u današnjem svijetu, ovako kada imamo svi pristup svem internetu, jel tako, i ovim društvenim mrežama. Kaže, dakle, pravilo da imamo, da ne smijemo ljude osuđivati dok ne čujemo od njih da nam opravdanje za ono što oni uradili. Dakle, ne smijemo nikada dati sebi za pravo da mi nekoga osudimo prije nego što on opravda sam sebe ili jel tako, kaže zašto je nešto uradio. Mi smo oči petka, dakle, četvrtkom navečer se drži, jel tako, halka hadisa. Znamo da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je preporučio učenje sure Kehf petkom. I nije slučajno da je baš u toj suri imamo kazivanje Musa alejhi selamu, jel tako, i mudrom čovjeku koga nazivamo Hidr. Ono kazivanje gdje čovjek uradi, jel tako, ubije nevino dijete, a onda ga Musa pita zašto si to uradio. Pa on kaže, nemoj da me pitaš. Pa vidimo da ih ljudi prevuku lađom, a onda on dođe i probuši, i zahvalnosti probuši lađu. I tamo iz grada gdje ih, jel tako, ljudi istjeraju, oni umjesto da odu, oni iz neke zahvalnosti uzmu i poprave ljudima, jel tako, zid u njihovom gradu. I Musa alejhi selam ne razumije te stvari. Na prvi pogled ni mi nismo razumjeli kada čitamo, jel tako, redom kuranske ajete surke. Međutim, poslije toga Hidr to objašnjava. Pa kaže lijepo, jel tako, uzmite pa pročitajte su, neka vam bude to zadatak svakoga petka. Ako ne na arapskom, pročitajmo prijevod i razmislimo o tim kazivanjima. Da danas mnoge stvari u svijetu uopće nisu onakve kakve nam se predstavljaju. Dakle, mi imamo, vidimo jednu sliku, vidimo jednu stvarnost za nas.
I mi sudimo na, ono, na osnovu onoga što vidimo. Nahnu nahkumu bil zahiri. Mi sudimo na osnovu onoga što vidimo. Međutim, konačan i istinski, iskreni sud i pravi sud pripada samo uzvišenom Allahu. I zato nemojmo izlijetati našim jezicima, posebno po društvenim mrežama, komentarisati, da se griješimo, jer za sve ono što mi kažemo ili napišemo, otkucamo, pošaljemo poruku, bit ćemo pitani pred uzvišenim Allahom. A znamo da će biti tri vrste sudija pred uzvišenim gospodarom, pa će kada dvije otići u džehennem, a samo će jedna otići u džennet. Pa je Allah poslanik kazao, u džennet će samo onaj koji je znao i kada je sudio je po onome što je znao. A on je kategorija, tako onaj nije znao i onaj drugi je znao, a nije sudio po onome što zna. Ali najviše mi imamo oni koji ne znaju, a vole da sude drugim ljudima. To je danas jedan veliki problem. I mi vidimo ovdje situaciju, Allah poslanik predaje selam i žurno izlazi još preko ljudi, dakle ide između ljudi, provlači se, odlazi do jedne od svojih soba, međutim, ashabi ne komentarišu, šute, dok on nije došao pa im objasnio zašto je otišao. Dakle, nima komentarisanja. Čekaš da onaj koji nešto urade da ti to objasni. Ako nije u situaciji da ti to objasni ili nisi sa njim u odnosu da bi on tebi objasnio, nemoj se time zauzimati. Jer od ljepote čovjekovog islama, kako kaže Allahov poslanik, je da se kloni onog što ga se ne tiče. Zato to je jedan od ljepših hadisa Allahov poslanika. Ako te se nešto ne tiče, idi što dalje od toga. Kloni se toga, nemoj nikako ulaziti u to, ako se ne tiče. Ako se tiče, onda uradi onoliko koliko si u mogućnosti, koliko je do tebe. Druga stvar koju nas ovaj hadis uči, jeste ovaj poslanikov hod. Kaže se da je poslanik preko ljudi prekoračio, pa je otišao do jedne od svojih soba. Dakle, vidimo da čovjek može u nuždi, kada je u potrebi, ako recimo klanja u džami u prvim redovima i kada se završi namaz, ako je u potrebi, ako ne može čekati da svi ljudi izađu, dakle može se malo progurati ili tako između ljudi. Ali nemojte, molim vas, da nam to postane navika, da nam to postane običaj. Mi danas imamo jedan problem i to ćemo primijetiti, pogrešnog razumijevanja hadisa Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allahov poslanik je kazao, jel tako, kolika je nagrada onoga koji klanja u prvom safu. Pa kolika je nagrada onoga koji dođe prvi u džamiju, koji dođe drugi u džamiju, tako dalje. Međutim, i danas imamo problem ne na dnevnim namazima, jer tu svakako imamo malo ljudi na namazima, nažalost. Nego kada se radi najviše, recimo, o džuma namazu, imamo problem gdje ljudi dolaze minutu pred džumu, a žele i nagradu prvoga safa. Ne može. To je kontradiktorno. Zašto ne uzmemo onaj hadis Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, gdje kaže ko dođe prvi u džamiju ima vrijednost kao da je zaklao devu. Uzmimo to, pa dođemo u džami, nemojmo nikog bih usuriti, nemojmo izijetiti nikoga. Dođemo u džami, sjedimo iza imama, dakle u prvi saf, i imat ćemo toliku nagradu. Imat ćemo nagradu prvog safa, imat ćemo nagradu kao da smo žrtvovali devu, i mnogo nagrada, sve dok čekamo namaz, imamo vrijednost kao da smo u namazu. E to je razumijevanje vjeri i to je razumijevanje onoga što nas Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučio. Dakle, da ne budemo od onih koji zadnji ulaze u džami, a prvi izlaze iz džami. Kao da bježimo od Božje kući. Nemoj da na taj način razumijemo. A da na taj način možda neko ima ko je prvi put došao u džami. Možda neko ima kome je ta džuma, prva džuma. I ti ćeš doći preko njega, možda ćeš preskočiti, možda ćeš ga udariti. Možda on kaže, pa kako je ovo ljudi dolaze u džami? Možda ga otjeraš. Dakle, nikada ne znamo, nikada. Zato je Allah poslanik nas lijepo naučio. Dakle, naučio nas je principu kako se ponašamo u džami, kako se ponašamo izvan džami. U ovim situacijama, kao što je on radio, dakle, vidimo da ima određeni razlog. Dakle, čovjek kada je u potrebi, dakle, ako nužda zakon mijenja, u šarijetu važi, dakle, važi pravilo. Tako da, dakle, kad imamo neku potrebu, možemo postupiti drugačije od onog što je propisano. Treća stvar koju Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje u ovom hadisu, kaže on ne želi da mu nešto drugo odvrati, jel tako, misao njegovog razmišljanja uzvišenom Allahu. To je ono što smo spomenuli malo prije, kada se namaz obavlja. Naše srce, naš jezik i naše tijelo moraju biti kao jedno. Dakle, da svoje misli usmjerimo prema uzvišenom Allahu i da žurimo, da razmišljamo onome što učimo. Pa ako ne znamo toliko arapskog teksta, možemo one sure koje znamo na pamet, da čitamo njihov prevod, pa da razmišljamo o namazu o tome, da razmišljamo o dženetu, da razmišljamo o džehennemu i patnjama džehennemskim, da nam malo izazove strah u nama, u našim srcima, našim dušama. Pa da malo vidimo kazivanja koja Allah uzvišeni spominje u Kur'anu. Evo u suri Kehf uzmemo ta kazivanja koja su veoma slikovita, veoma lijepa.
Da kada uđe čovjek u baštu svoju, da se zahvali Allahu, da kaže maša Allah. Dakle, uzmimo to i razmišljajmo o tome u našem namazu. Dakle, nije nužno da samo razmišljaš o Allahu, jer će te šeitan natjerati, a pa ćeš ti se pitati kakav je Allah. A da li Allah ima ruku, da li Allah ima nogu. Dakle, šeitan će ti uticati, šeitan čovjeka napada kada je u namazu. Međutim, dakle, kur'anski ajet koji se uči o njima, o svim njima treba razmišljati. O kur'anskim kazivanjima i truditi se da iz namaza izađemo ako Buda kao bolji insan. I posljednja stvar koju u ovom hadisu Allah poslanik dakle, kaže, vidimo da je se on u namazu sjetio da je u njegovoj kući ostalo nešto od imetka što pripada siromašnima, dakle što on nije stigao da podijeli pa je požurio posle namaza da naredi svojim ukućanima kako da to podijeli ljudima koji su potrebi. Dakle, mi vjerujemo da imetak koji imamo od onog materijala da to nije naš. Dakle, je to Allah Đelešanhu dao nama na korištenje. I druga stvar, mi također tako znamo i vjerujemo da ima u našem imetku jedan dio koji ne pripada nam, koji nije naš, koji pripada siromašnima. I mi smo dužni iz našeg imetka da taj dio izvadimo i da damo onima koji su u potrebi. Jer kada je nas Allah Đelešanhu počastio imetkom, zašto ne bi mi bili od onih koji će počastiti druge ljude, pa da ako Bog da, zato vidimo nagradu kod svog plemenitog gospodara. Molim Allah Đelešanhu da nas on počasti uputom, da budemo od onih koji će razumjeti našu plemenitu vjeru. Vjera Islam je lahka, moramo očistiti svoja srca kako bi nas Allah počastio da našu vjeru razumijemo. Molim Allah Đelešanhu da nam on oprosti naše grijehe i da nas u džennet uvede svojom milošću. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.